žitelji ulice Lepšista Venkovića na Hisaru nezadovoljni su stanjem u kojem se ove sporedne ulice u ovom delu Leskovca nalaze. Najveći problem nastaje kada padne kiša, jer kako kažu, tada se suočavaju sa vodenom bujicom kojim prodire u kući. Nakon što se nedavno pojavio snimak na kojem dve devojčice od 14 godina maltretiraju treću u blizini škole u Barajevu, ponovo se pokrenulo pitanje vršnjačkog nasilja, kao i šta možemo da učinimo da bi se ono sprečilo. Stručnjaci navode da je jako bitno baviti se onima koji trpe, ali i onima koji vrše nasilje, ali i trećom grupom ljudi, a to su, kako oni kažu, čutljivi posmatrači. U okviru pratećeg programa 12. izdanja Internacionalnog festivala filmske režije LIFE, koji će zvanično početi sutra, sa početkom od 17 časova u kamernom sali Leskovačkog kulturnog centra, biće održana tribina u krupnom planu na kojoj će učestvovati glumac Miloš Biković. Na istoj tribini u četvrtak u 18 časova gostovaće glumac Goran Bogdan, a u petak također u 18 časova sa publikom će razgovarati Bogdan Diković. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Zvezdana Pejičić. Žitelji ulice Lepšista Venković na Hisaru nezadovoljni su stanjem u kojem se ove sporedne ulice u ovom delu Leskovca nalaze. Najveći problem nastaje kada padne kiša, jer se, kako kažu, tada suočavaju sa vodenom bujicom kojem prodire u kuće. Asfaltni put u ulici Lepšista Venković je često puta krpljena. Kako kažu stanovnici tog dela grada, taman se jedna rupa zakrpi, druga se stvori. Krpe se svaki jesen i dolazi i krpe. Ali je neravna, vidite i sami ulicu u kakvom stanju. Šta vredi krpiti? Bolje jednom uraditi i miran biti 20-30 godina nego krpiti svake godine. Rupe. Odjednu da promašiš u drugu, moraš da upadnu kola. Ako ovu promašiš, u drugu točak upada. Jer to krpačina nije to. A kada padne kiša, saglasni su građani koji žive na Hisaru, nastaju pravi problem. Oni obećavaju godinama i to stoji. Mi smo 50 godina ovde, to sve isto stoji. I kako izgleda kad padne kiša? Samo čizme. Pa bude voda, nama dođe do ovde. A tu juri naniže voda, a to je sve iz brda. Užas, pogotovo iz ove ulice Bojića. Ona bukvalno sav muć, sav pesak iznese na asfalt. Ova naša Subotička ulica i ona isto bukvalno napravi haos. Ovo je deo grada u kome nedostaju ulice. Bukvalno živimo kao u srednjem veku. Građani imaju pritužbe i na ulicu Vojina Petrovića koja je neasfaltirana dugi niz godina. Gradi se već 25 godina. Samo nju treba da dođete da pogledate i da snimite u kakvom stanju. Prema rečima direktora preduzeća Urbanizam i izgradnja Novice Nikulića, grad Leskovac je za izgradnju jednog dela vodovodne i kanalizacione mreže i za radove na samoj saobraćajnici u ulici Vojina Petrovića uložio oko 12,5 miliona dinara. Došli smo do nivoa asfaltiranja, ono što je neophodno to su ti završni radovi, odnosno asfaltirati već pripremljenu saobraćajnicu. Mi smo u toku ove godine pokrenuli nabavku odabira izvođača, grad Leskovac je odvojio sredstva u svom planu, međutim nije bilo prispelih ponuda, nije bilo zainteresovanih ponuđača, tako da smo sada u situaciji da pokrećemo novu nabavku, odnosno da obnovimo postupak i to ćemo zajedno u saradnji sa Odeljenjem za stambeno-komunalne poslove, Odeljenjem za javne nabavke u toku godine i izvršiti. Tako da očekujemo da nakon ponovljenog postupka imamo prispele ponude i dođemo u situaciju da radove privedemo kraju. Inače, građevinska dozvola postoji, svi papiri neophodni su tu, neophodno je samo izabrati izvođača i sredstva takođe postoje, tako da ja i očekujem do kraja godine da bude i realizovan taj projekat. Ulica Lepšista Venković jeste u lošem stanju, ocenjuje Nikolić i naglašava da od 1300 metara dužine neophodno je rekonstruisati 1100 metara. Rekonstrukcija mora da podrazumeva ne samo rekonstrukciju kolovoza, nego i trotoara, odnosno moramo da rešimo i odvodnjavanje. Neophodno je graditi novi ivičnjak. Potrebno je dosta para, od 30 do 60 miliona u zavisnosti od toga šta projekat kaže, odnosno da li ćemo raditi zamenu tampona ili samo presvlačenje. Kako ističe Novica Nikolić, ako bude para za rekonstrukciju ulice Lepšista Venković, taj posao naći će se u planu za narednu godinu, a umeđu vremenu biće pripremljena projektno-tehnička dokumentacija.
nakon što se nedavno pojavio snimak na kojem dve devojčice od 14 godina maltretiraju treću u blizini škole u Barajevu, ponovo se je pokrenulo pitanje vršnjačkog nasilja, kao i šta možemo da učinimo da bi se ono sprečilo. Stručnjaci navode da je jako bitno baviti se onima koji trpe, ali i onima koje nasilje vrše, ali i trećom grupom ljudi, a to su, kako oni kažu, ćutljivi posmatrači. Rasprave o materijalnom stanju, uvrede, psovke, želja za privlačenjem pažnje. Sve su to povodi za fizičke obračune među decom, ali i druge oblike vršnjačkog nasilja, poput vređanja pred razredom ili na društvenim mrežama. Ovaj događaj je jedan u nizu i skoro je nebitno ni u kom se gradu desilo, ni u kojoj školi. Dešava se svuda i u našem gradu. Šta možemo da kažemo? Kada ovako nešto se vidi, onda prvo što treba da pomislimo na to, iz kojih porodice u stvari potiču ova deca? Saradnja između roditelja i nastavnika je, kako kažu stručnjaci, jako važna. I mnoge situacije nasilja mogu da se na taj način preveniraju. Da proverimo, da poverujemo nastavnicima koji prvi reaguju i pozovu roditelje, pretpostavljam da jeste tako, i da zajedničkim snagama zaštitimo i ono dete koje trpi nasilje, ali i Boga mi i ono dete koje to radi. Ne radi ono zato što je samo izmislilo, nego ga je negde videlo. To odgovorno tvrdim. Ekspanzija realitija i društvenih mreža omogućila je da nasilje postane vidljivo gotovo na svakom koraku. Ako bismo krenuli da analiziramo, onda to zaista na sve strane. Ja ne bih pominjala u ovom trenutku realiti programe koji su dostupni 24 sata svim uzrastima bez ikakve kontrole. Vi znate da se i tamo dešavaju takve stvari. Dakle, gde da vidi? Da vidi nasilje može svuda. Zato se treba pozabaviti i onima koji trpe, ali i onima koji vrše nasilje, kao i svim ostalima, gde postoji i ona treća grupa, a to su ćutljivi posmatrači. Zašto oni ne reaguju? Kao jedan od mogućih načina da se spreči vršnjačko nasilje, Ministarstvo prosvete odlučilo je da od ove školske godine u školama uvede savjetnike za zaštitu od nasilja. Njihova uloga će biti da pružaju podršku školskim upravama, prosvetnim savjetnicima u dva segmenta. U preventivnom radu, ali i kao podrška vaspitno-obrazovnim ustanovama gde postoje, kako kažu, konkretne situacije nasilja u školama. U okviru pratećeg programa 12. izdanja Internacionalnog festivala filmske režije LIFE, koji će zvanično početi sutra sa početkom od 17 časova, u kamernoj sali Leskovačkog kulturnog centra bit će održana tribina u krupnom planu na kojoj će učestvovati glumac Miloš Biković. Na istoj tribini u četvrtak u 18 časova gostovaće glumac Goran Bogdan, a u petak također od 18 časova sa publikom će razgovarati Bogdan Diklić. Pored toga što će otvoriti 12. LIFE, poznati srpski glumac Miloš Biković tokom festivala predstavit će i film Južni vetar 2 Ubrzanje. On će u okviru pratećeg programa učestvovati i na tribini prilikom koje će publika moći da razgovara sa njim. Kao što je poznato, Miloš Biković je jedan od najznačajnijih glumaca mlađe generacije kod nas, koji podjednako uspešno kao u zemlji karijeru gradi u inostranstvu, pre svega u Rusiji. U četvrtak u holu Leskovačkog kulturnog centra biće predstavljena monografija našeg proslavljenog glumca Nebojše Glogovca. Istog dana biće otvorena i izložba Nebojša Glogovac koju je priredila Maja Medić. Tu je izložba crteža i drugih radova našeg proslavljenog autora Crnog talasa Živojina Žike Pavlovića, koji daje glavni pečat našem festivalu, i svi naši gosti i učesnici LIFE-a sa zadovoljstvom ističu, i oni koji dobijaju nagrade i oni koji učestvuju u nekim drugim programima, da im je to veliko zadovoljstvo i čast da gostuju na festivalu koji čuva uspomenu na jednog tako velikog filmskog stvaraoca kakav je bio Žika Pavlović. Tokom Leskovačkog internacionalnog festivala filmske režije biće predstavljeno i nekoliko domaćih i regionalnih serija poput Grupe i Dug Moru, kao i druge sezone popularnih serija Biser Bojane i Senke nad Balkanom. U nastavku Panorame saznaćete na koji način će Leskovački narodni muzej obeležiti dane evropske baštine,
šta nas očekuje tokom noći istraživača i kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Narodni muzej u Leskovcu i ove godine, kao i prethodnih godina, priključio se obeležavanju manifestacije Dani evropske baštine, čiji je cilj prikazivanje i promovisanje različitih aspekata kulturne baštine kao zajednice evropskih naroda. Tema ovogodišnje manifestacije je umetnost i zabava, najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare u Narodnom muzeju. Leskovački muzej pripremio je raznovrstan program za obeležavanje septembra, meseca kulture, koji će biti prikazivan u svim objektima Narodnog muzeja, rekla je kustos galerista Radmila Krstić. Mi sugrađanima izlazimo u susret na taj način što ćemo 27.9. u svim objektima Narodnog muzeja biti slobodan ulaz, znači u centralnoj zgradi stalna postavka Vremeplov Leskovačkog kraja, u gradskoj kući etnološka stalna postavka, kao i lokalitet Caričin grad. Ono čemu se radujemo posebno jeste ovaj susret, nadamo se i druženje sa našim najmlađim sugrađanima u našem novootvorenom dečjem klubu, dečjem muzeonu. Sledeće nedelje od utorka do petka od 8 do 16 časova ulaz će biti slobodan za sve mališane za koje je pripremljen edukativan i veoma sadržajan program. Oni će moći tu da se igraju i da nauče kroz zabavu sa našim specijalno dizajniranim igračkama i sadržajima preko kojih će moći dosta da saznaju o predmetima iz naših zbirki i uopšte o baštini našeg kraja. U četvrtak 19. septembra u 10 časova u Gradskoj galeriji biće održan koncert tradicionalne muzike nakon kojeg će se mališani upoznati sa načinom sviranja na gajdama, okarini, fruli i guslama. U toku samog tog programa biće izloženi tradicionalni muzički instrumenti iz etnološke zbirke Narodnog muzeja u Leskovcu. Već sutra dan imamo radionicu gde će deca sa našim edukatorom Milanom Kukoljem izrađivati svirale od vrbine kore. To je negde program za ovu nedelju posvećen muzici. Sledeće nedelje, 24. septembra, imamo radionicu Kad porastem bit ću kustos, koju organizujemo sa ciljem da deca ne budu samo pasivni slušalci, nego da se i oni uključe u prezentaciji predmeta iz stalne postavke Gradske kuće. Prema programu Narodnog muzeja u sredu 25. septembra od 18 časova u sali za naučne skupove biće održana edukativna radionica Kulturno-umetničkog društva Abrašević Kolo kolo naokolo. Još dve radionice na koje će se deca upoznavati sa prošlošću održat će se 1. i 3. oktobra. Kako je istaknuto ovom prilikom, broj mesta na svim radionicama je ograničen, pa se roditelji pozivaju da mesta za svoju decu rezervišu putem maila nmleskovac@gmail.com ili putem telefona 064-871-6400. S obzirom na to da nedelja istraživača počinje naredne sedmice 23. septembra, Naučni klub Centra za stručno usavršavanje u obrazovanju u saradnji sa ustanovama kulture i vaspitno-obrazovnim institucijama pripremio je bogat program u okviru kojeg će za naše najmlađe sugrađane biti organizovano 15 radionica. Na samom početku obeležavanja nedelje istraživača u ponedeljak 23. septembra biće organizovana radionica Gradimo budućnost na temeljima prošlosti, u okviru koje će svi zainteresovani imati priliku da se upoznaju sa karakteristikama poznate leskovačke šajkače. I Evropska noć istraživača u našem gradu se obeležava treći put po redu pod sloganom Deseta noć kroz znanje daje moć. Ove godine obeležava se 10. jubilarna noć istraživača i ovoj avanturi će se pridružiti čak 29 gradova širom naše zemlje. Pored toga što su veoma zanimljivi i drugačiji, su potpuno besplatni, tako da pozivam sve da dođu, da vide, da osete nauku i da istraže najveću žurku u našem, naučnu žurku u našem gradu. Pored Narodnog muzeja, gde će biti održana kreativna radionica Stari zanati, tkanje na razboju, i Narodna biblioteka Radoje Domanović uzet će učešće u okviru nedelje istraživača.
Na dečijem odeljenju biće organizovane radionice Biblioteke su kapije u budućnost i mikrobit džepni računar za igru. Na radionicama će se deca upoznati sa bibliotekom, sa prepisivačkom školom, sa istorijatom najstarijih pisanih spomenika i sa 4D knjigama. Ovde će moći deca da se preko mobilnih telefona i mobilnih aplikacija i tableta susretnu sa tehnologijom koja će se u budućnosti biti sve prisutnija, odnosno imaće mogućnost da uz pomoć odgovarajuće aplikacije usvoje sva znanja iz 4D knjiga. Leskovačka tehnička škola Rade Metalac organizovat će posetu u hidroelektrani u Vučiju, dok će Tehnološki fakultet omogućiti učenicima srednjih škola ili svim zainteresovanima obilazak ove visokoškolske ustanove. Također u dvorištu Šop Đokićeve kuće u sredu 25. septembra održat će se i radionica pod nazivom Nauka na otvorenom, kada će nastavnici fizike i hemije iz različitih osnovnih škola razgovarati sa prisutnima. Članovi Saveta za omladinu Gradskog odbora Srpske napredne stranke Leskovac predstavili su danas na platovu ispred robne kuće novi broj stranačkog informatora. Oni su se i ovom prilikom osvrnuli na tekstove u kojima su detaljno opisane neke od najnovijih aktivnosti SNS-a. Čitaoci SNS informatora mogu da se upoznaju i sa detaljima sporazuma o slobodnoj trgovini između Srbije i Evroazijske unije, koji 25. oktobra treba da potpišu predsjednik Vučić i ruski ambasador Aleksandar Bocan Hrčenko. I tekst pod nazivom Ostvarili smo san koji smo sanjali 70 godina, a koji se odnosi na sve detalje o otvaranju autoputa Miloš Veliki. Avgustovski broj SNS informatora, pored vesti i izveštaja o radu predsjednika vlade, kao i međunarodnih aktivnosti u rubrici Panorama, govori i o dešavanjima širom Srbije, uključujući i Leskovac. Deca iz hraniteljskih porodica su otišla na letovanje o trošku grada. Gradonačelnik je posjetio gazdinstvo Srđana Ivanovića u Kopašnici, a pomenute su i saobraćajnice i putevi koji su asfaltirani i rekonstruisani u proteklom periodu. Intervju za avgustovski broj SNS informatora dao je zamenik gradonačelnika Beograda Goran Vesić, u kome se osvrnuo na dnevno političke događaje u Srbiji i podsjetio na kontinuirana ulaganja aktuelne vlasti u razvoj prestonice i čitave Srbije. Pokret slobodnih građana Leskovca izdao je saopštenje za javnost u kojem između ostalog govori o profesoru doktoru Miodragu Stojkoviću, o botovima, o pojmu slobode. Pripadnici ovog pokreta postavljaju pitanje zašto je lakše verovati nekom čoveku pa i kada bezočno laže. Ti vidiš da laže, ali ti tvoje predrasude o nečijim vrednostima i ko zna šta još ne daju da pomisliš drugačije. Daje se odgovor na postavljeno pitanje u nastavku saopštenja. Od Boga nam je dato da budemo slobodni, ali sami moramo da podvučemo crtu i odredimo granicu šta je društveno prihvatljivo, šta se sme, a šta ne sme. Gde su granice te i takve slobode? Zašto ona neslobodna većina nema moć? Zašto nas zli sa svojom poniznošću prema većem zlu vode u budućnost? Zato što nam je to dala sloboda i u dobru i u zlu i zato pazi. Svakim danom, svakom rečju, postupkom i mislima i namerama i moraš ponovo da osvajaš slobodu sa odgovornošću da dok uživaš u svojoj ne uništiš nečiju tuđu, zaključuje se u saopštenju za javnost pokreta slobodnih građana. A prema najavama meteorologa, večeras se očekuje zahlađenje u većem delu zemlje. Na jug će kiša stići tokom noći, već sutra prava jesen. Detalje u vremenskoj prognozi. U sredu i četvrtak se očekuje pretežno oblačno i osjetno svežije vreme u odnosu na prethodne dane. Uslova za povremenu kišu će biti uglavnom u sredu pre podne u severnoj i u četvrtak posle podne u južnoj polovini Srbije. Obilne padavine na širem području i pljuskovi sa grmljavinom se ne očekuju. Maksimalna dnevna temperatura u sredu na severu zemlje između 13 i 16, na jugu od 18 do 20, dok će u četvrtak na jugu dostizati između 13 i 15, a na severu do 19 stepeni. Vetar umeren, u sredu na udare jak severozapadni i severni.
Od petka stabilizacija vremena uz dosta sunca i porast temperature. Još u petak sveže za ovo doba godine uz temperaturu oko 20 u najtoplijem delu dana, dok će u nedelju temperatura ponovo dostizati 25 stepeni u većini predela. Vetar slab u postepenom skretanju na jugoistočni za vikend. Biometeorološke prilike mogu relativno nepovoljno uticati na hronično obolele. Oprez se savjetuje astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom. Reumatski bolovi i neraspoloženje se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje povišena koncentracija. Na kraju panorame, podsjećanje na vesti dana. Žitelji ulice Lepše Stamenkovića na Hisaru nezadovoljni su stanjem u kojem se ove sporedne ulice u ovom delu Leskovca nalaze. Najveći problem nastaje kada padne kiša, jer kako kažu, tada se suočavaju sa vodenom bujicom kojim prodire u kući. Nakon što se nedavno pojavio snimak na kojem dve devojčice 14 godina maltretiraju treću u blizini škole u Barajevu, ponovo se pokrenulo pitanje vršnjačkog nasilja, kao i šta možemo da učinimo da bi se ono sprečilo. Stručnjaci navode da je jako bitno baviti se onima koji trpe, ali i onima koji vrše nasilje, ali i trećom grupom ljudi, a to su, kako oni kažu, čutljivi posmatrači. U okviru pratećeg programa 12. izdanja Internacionalnog festivala filmske režije LIFE, koji će zvanično početi sutra, sa početkom od 17 časova u kamernom sali Leskovačkog kulturnog centra, biće održana tribina u krupnom planu na kojoj će učestvovati glumac Miloš Biković. Na istoj tribini u četvrtak u 18 časova gostovaće glumac Goran Bogdan, a u petak također u 18 časova sa publikom će razgovarati Bogdan Diklić. Poštovani gledaoci, pratili ste Panoramu televizije Leskovac. Hvala na pažnji.